Turnir u sali osnovne škole Sveti Sava okupio je veliki broj karatista iz 22 kluba širom Srbije. Među brojnim takmičarima nastupili su i članovi reprezentacije Srbije, kojima je ovo bila jedna od poslednjih provera pred prvenstvom Evrope u Napolju. Domaćin turnira Karate klub Tigar je član Fudokan Federacije, jedna od četiri najvećih u svetu. Fudokan Savez Srbije je broji trenutno 42 kluba i u ekspanziji je, u širenju, sve više klubova prilazi Savezu. Znači, to je, Fudokan Federacija je na svetskom nivou broji trenutno 103 države, jer je pre mesec dana nepunih pristupilo 40 afričkih država Svetskoj Fudokan Federaciji. Sada je sigurno Svetska Fudokan Federacija kao stilska organizacija najbrojnija u svetu, ali ukupno po svih karate organizacija sigurno u prvih četiri. Karate klub Tigar je šesti put organizovao turnir. Fudokan je stil karatea čiji je tvorac profesor dr. Ilija Jorga, u kojem akcenat nije stavljen na takmičarski deo, već na vežbanje veštine i razvoj mentalnih i fizičkih sposobnosti. Cilj ovakve manifestacije jeste pre svega druženje deca i omladine u cilju, znači, psihofizičkog razvoja pre svega i, znači, druženja i nas trenera i sudija, i da prenosimo znanje, znači, ovoj omladini u cilju unapređenja karate sporta na ovim prostorima i dalje. Najboljim karatistima po kategorijama uručene su medalje, dok je Pehar dobio karate klub Panteri iz Žagubice, koji je imao najviše takmičara na turniru.